Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je građanima zaduženim u švajcarskim francima koji protestuju ispred kasacionog suda da će država do narednog petka predložiti rešenje za njihov problem i zamolio ih da do tada ne protestuju ispred tog suda. Poručio je da je država spremna da pomogne i da će umeđu vremenu razgovarati sa bankama i ponuditi rešenje koje podrazumeva da banke preuzmu deo dugova na sebe, a deo će država. Građani koji protestuju obustavit će protest do sledećeg petka jer žele da ispoštuju molbu predsednika Vučića koji je pokazao interesovanje za njihov problem, rekla je predstavnica udruženja CHF Srbija Jelena Pavlović. Evropski komesar za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannes Hahn danas i sutra boravi u Srbiji gde će se sastati sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, saopšteno i službe za saradnju sa medijima predsednika Srbije. Komesar Hahn će ponoviti neophodnost međupartijskog dijaloga i napredovanja u oblasti demokratije i vladavine prava zarad dobrobiti društva i kretanja Srbije na njenom evropskom putu, saopštila je Evropska komisija. Parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje je na sednici u Strasburu pozvao Prištinu da bez odlaganja ukinu nametnute takse na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine, izjavila je ministarka za evropske poslove Jadranka Joksimović i dodala da je istovremeno izraženo žaljenje zbog trenutnog zastoja u dijalogu Beograda i Prištine. A šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, kaže da ostaje oprezno optimističan kada je reč o postizanju sporazuma između Beograda i Prištine, ističe da nema alternative dijalogu kao i da status quo nije opcija. U blizini benzinske pumpe Pionir na izlazu iz Stare Pazove prema Inđiji danas posle 13 časova izbio je požar, a vatrogasne ekipe su po prijavi radnika pomenute pumpe odmah izašle na teren gde se širio dim. Kako nezvanično saznajemo, gorela je trska oko kanala u Baštovanskoj ulici kod broja 43, a pored pripadnika vatrogasne službe na teren su izašli i pripadnici policije u Stare Pazovi. Vatra je ubrzo ugašena dok uzrok izbijanja požara nije poznat. Dragiša Deljanin, predstavnik KUD-a mladosti iz Nove Pazove, novi je predsednik Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova. Na sinoć održanoj izbornoj skupštini izabran je i novi sedmočlani upravni odbor, na čijem će čelu u naredne 4 godine biti Anđelka Mali, novinar i dosadašnja predsednica Skupštine. A dosadašnji sekretar Petar Nerančić ponovo je dobio poverenje članova Saveza da obavlja ovu funkciju i u naredne 4 godine. Prolećna izložba Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove održat će se u petak 29. marta od 19 časova u holu pozorišne sale. Predstavit će se 25 izlagača sa 27 radova. Izložbu će otvoriti Aleksandar Bako, glumac i reditelj, a u kulturno-umetničkom programu učestvovaće etnogrupa Staropazovačke gimnazije. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će zbog elektromontažnih radova sutra u Starim Banovcima u periodu od 8.30 do 12 časova bez struje ostati potrošači u ulici Milenka Pevca od naselja Banovci Dunav do Zdravka Jekića, Zdravka Jekića od 1 do 11 i od 2 do 30, Pere Čudanovića od broja 15 do kraja, zatim Dimitrija Tucovića, Veljka Vlahovića, Moše Pijade, Slobodana Penezića, Zdravka Skerletovića, Ive Andrića, Milana Rakića, Mladena Stojanovića, Vuka Karadžića, Save Kovačevića i Branka Radičevića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Najbolji teniser sveta Novak Đoković napravio je promenu u svom kalendaru posle loših rezultata na američkoj turneji. Đoković je doživeo poraze u ranim fazama Mastersa u Indian Wellsu i Majamiju, zbog čega je dodao jedan turnir u kalendar. Novak nije planirao da igra u Monte Carlo, ali su ga nove okolnosti naterale na promenu i to je potvrđeno na njegovom zvaničnom sajtu. Turnir u Kneževini igra se od 13. do 21. aprila. Staropazovčanka Aleksandra Havran iz Streljačke družine Jedinstvo je standardnom vazdušnom puškom trijumfovala u apsolutnoj kategoriji u kadetskoj konkurenciji u finalu Lige Streljačkog saveza Vojvodine za kadetski i uzrast mlađih juniora i juniorki, koje je održano u Novom Sadu. Zlatne medalje osvojili su strelci iz 5 klubova. Novog Sada 1790, Pančeva 1813, Streljačkog društva Živko Relić Zuc iz Sremske Mitrovice, Jedinstva iz Stare Pazove i Inđijske mladosti.
Sutra ujutro hladno, u toku dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, severni i severoistočni, najniža temperatura od minus 5 do 4, a najviše od 14 do 17 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno večer.